Bok, ja sam Matija, a vi gledate prvi u nizu eksperimentalnih filmića od škole biciklizma Zagreb. Probat ćemo kroz nekoliko nastavaka opisati, pokazati, demonstrirati razno razne elemente iz svijeta biciklizma i onoga što zapravo mi u školi radimo. Za sada ovo je prvi film i samo uvodni, stoga vjerojatno najdosadniji, pa probajte izdržati par minuta sa mnom. Čisto da vam se predstavim, a kasnije obećajem da će filmići biti zanimljiviji i uzbudljiviji. Šta je to škola? Škola biciklizma Zagreb je zapravo biciklistički klub. Kao tako mi smo registrirani pri HBS-u i također imamo licencirane vozače, za sada rekreativne, koji nastupaju na rekreativnim utrkama u Hrvatskoj i bližoj okolici kao što su Slovenija, Italija itd. Kako je nastala ideja i zapravo od kuda je sve to poteklo? Krenulo je tako što smo u suradnji prijatelja dugogodišnjih biciklista vidjeli da se na našim cestama povećava sve više broj aktivnih biciklista, ljudi koji stvarno rade dosta velike kilometre na biciklima i vidi se da žele trenirati taj sport, bilo rekreativno ili natjecati se. Isto tako kako smo vidjeli tu količinu ljudi, vidjeli smo da se tu ljudi dosta tehnički slabo voze i tu smo mi nekako željeli pokrenuti klub u kojima bi širili to znanje i u kojima bi probali ljudima u što kraćem vremenskom roku pokazati sve te male i velike tajne iz svijeta biciklizma. Znači želimo ušparati vrijeme i želimo ljude i njihovu sposobnost vožnje na cesti poboljšati. Naš najveći imperativ je nekako za sad na sigurnosti i na ispravljanju tehničke vožnje biciklista. Sigurnost je na prvom mjestu i upravo zbog te sigurnosti forsiramo, to jest tražimo dosta da se nosi zaštitna kaciga na glavi tokom trajanja svake vožnje ili treninga. To ne vrijedi samo za naše treninge, mi bi voljeli da ljudi koji voze bicikle, kojih je sve više, koji idu i na posao i do trgovine i koriste bicikl kao javno, kao prijevozno sredstvo, voljeli bi da što više koriste tu zaštitu kacigu, zato što u slučaju svakog bezazlenog pada kaciga je upravo ta koja glavu čuva. Nije to samo tako poučna rečenica, to je stvarno istina. Kod padova s bicikla najgore su ozljede glave, a najlakše je to spriječiti nošenjem zaštitne kacige. Kome je škola namijenjena? Škola je namijenjena svim ljudima, onima koji žele zapravo nekako napredovati u biciklizmu, u vožnji bicikla, ne toliko natjecateljski, koliko u jednom zdravom rekreativnom duhu i zapravo... Da.